Braću moja draga, savjetujem vas jednim savjetom. Prvo sebe, nakon toga vas. Uzmite u svom životu, odvojite vremena i družite se sa Kur'anom. Čitajte Kur'an sa razmišljanjem. Posebno obratite pažnju na tri vrste ajeta. Ovo zapamtite večeras. Nakon činjenice da smo stvoreni da Allah obožajemo, zapamtite ovu činjenicu. Ajeti koji govori o uzvišenosti Allaha. Čitaj ajete koji govori o Allahu i razmišljaj o njegovoj veličini. Ja ću vam dati samo par primjera. Kaže uzvišeni Allah: وَعِنْدَهُ مَفَاتِهُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. Kaže samo Allah ima ključeve gajba. Samo on. On zna šta je na kopnu i šta je na moru. I pazite sad, Allah ti sve više. Kaže, ne postoji ni jedan list koji opadne, a da za njega Allah ne zna. La ilaha illallah. Koja je to uzvišenost? Tu ljudski razum staje. To razum ne može dokučiti. Koje su prašume? Koje su naše šume? Drveće? Cvjetovi? Koliko je listova? Ne postoji broj najveći na planeti da može samo 1% izbrojati listova. I ni jedan list ne opadne, a da Allah za njega ne zna. Allaha ti, ako čovjek ovo shvati, treba li njemu više išta tumačiti? Treba li njemu kazati da treba klanjati? Treba li ženi kazati da treba nositi mahramu? Treba li čovjeku kazati da je zabranjen alkohol, blud i ostalo? Ako zna da Allah zna za svaki list. U više kuranskih ajeta Allah Dželšanu kaže i zna šta je na nebu i šta je na zemlji i zna šta javno kažete i šta tajno kažete i na kraju i zna šta je u vašim grudima. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wallahi je teško shvatiti insana koji zna ove ajete o gospodaru i postani nepokoran. Zato kažem ajeti o Allahu. Dalje, ajeti o sudnjem danu. Kada dođete do ajeta o sudnjem danu, zastanite, pa ih ponovite par puta kao što je činio Muhammed alejhi salatu vesselam. Evo vam samo nekoliko primjera. Kaže uzvišeni Allah govoreći o nevjernicima: "Fe kayfa tattakuna in kafartum yawma yaj'alu al-wildana shiba." Kaže Allah za nevjernicima: "A kako ćete se spasiti na sudnjem danu kada će djeca osjediti?" Djeca na sudnjem danu neće polagati račune zato što su maloljetni. Ali kada vidi kako stari polažu račune, oni će osjediti. La ilaha illallah. Wallahi, wallahi, da čovjek umre od straha. Da mu srce pukne od straha. Kaže Allah Dželšanu u suri Jasin, navodili smo taj ajet često puta, nažalost mi Jasin samo možemo uplatiti, ne možemo ga slušati. Kaže Allah Dželešanuhu: El jeume nehtimu ala efuahihim, wa tukellimuna ejdihim, wa tešhedu arđuluhum bima kanu jeksibun. A tog dana, kaže Allah, mi ćemo zapečatiti njihova usta, pa će nam ruke govoriti i njihove noge svjedočiti. Ne možeš se sakriti. Možeš li kad kreneš u diskoteku ruke odrezat i ostaviti, odeš bez ruku? Neće te onda u diskoteki niko. Ili bez nogu otići. Allah će na sudnjem danu tvoja usta zapečatiti i najbliži organi tebi svjedoče protiv tebe. Pogledajte apsolutne pravde. Neće Allah da kaže ja sam znao sve što ćeš činiti i sve je zapisano. Ne, ne. Dokaz sam protiv sebe. Donesu ti knjigu kao što je došlo u suri El Isra. Iqra kitabek. Evo ti tvoja knjiga. Gdje nam ti pročitaj šta su meleki zapisali. To odgaja ljudsku dušu Allaha mi. Time čovjek postiže ono što je postigao Muhammed alejhi selam. To je savršenstvo duši, da znaš da ćeš polagati račun. Allah Dželšanu se obraća nevjernicima i kaže: a zar mislite da ćemo vjernike i nevjernike na sudnjem danu izjednačiti? Čovjek pobio u Srebrenici 600 ljudi, silovo 300 muslimanki, pokrio pola Srebrenice i dobio 6 mjeseci zatvora. Je to pravda? Nije na dunjalku, ali zapamtite, pravda je na ahiretu. Kaže Allah, zar mislite da ćemo izjednačiti bogobojazne i nevjernike? La, wallahi, neće tako mi Allaha. Zato to je potpunost duši.
To je savršenstvo duši. Kad znaš veličinu svog gospodara, kad znaš težinu sudnjeg dana. I treća kategorija ajeta, u Kur'anu mnogo, Allah Dželšanu govori o tri vrste ljudi. Treća ova stvar ima tri kategorije. Allah Dželšanu govori o licemirima, o nevjernicima i o muslimanima. Pa kada se govori o muslimanima, preispitaj se, ima li mene tu negdje? Allah Dželšanu kaže u suri Al-Anfal, innemel mu'minune ledhine iza zukira Allahu, vajilet kulubuhum. I na kraju kaže, ulaike humul mu'minune haqqa. A to su pravi vjernici. Da vidimo ko su. Kaže, to su oni kada se Allah spomeni. Srca im zatreperi. Njihovo ubjeđenje se poveća. Oni, kaže, namaz obavljaju. Oni zekija daju. Da vidiš ima li te gdje tu. Da li kad čuješ neko ti rekne, rekao je Allah. Šta? Znači, da se preispita. Licemjeri. Da vidimo ima li gdje u licemjerima. Mi smo čudan narod, Allaha. Ashabi su bili ashabi. Žrtvovali su za din svoju krv, svoje živote. Poslanik kaže, kada bi neko od vas udjelio kao brdo Uhud je ko igman, ne može, kaže, dostići pregršt onoga što su moji ashabi dali. Oni, kaže Ibn Muleke u Buhari, zabilježeno, doživio sam 30 ashaba, svi su se za sebe bojali licemirstva. La ilaha illallah. Omer dolazi u Zejfi, kaže, tako ti Allaha, ti znaš imena munafika, jer sam li ja munafik. Poslanik mu rekao da će biti u džennetu. Strah ga. Kod nas čovjek ne posti, ne klanja, psuje, krade. Kaže, kakav si musliman? Kaj najbolji sam ti ja. Srce mi je bijelo, čisto, ko sagoreno ulje, crno. I kaj ja sam ti najbolji na planeti. Nemamo djela, a ne bojimo se licemjerstva. Oni imali djela, imali džihad, imali noćni namaz, imali tilavet, cijelu noć plakali. I bojali se licemjerstva. Mi nemamo ništa, vallahi nemamo ništa. Ja kad čitam te primjere, poželim da sam prašina. Koliko se smatram malenim pored njih. I onda dođeš čovjek koji nema ništa, misli da će direktno u džennet. Zato čitajte ove tri kategorije ljudi i vagajte se. Gledajte ima li vas gdje u tim opisima.